Dobroveče, pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 14. decembar 2021. godine. Srbija je na međuvladinoj konferenciji u Briselu otvorila klaster 4 u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji. Premijerka Ana Brnabić je izjavila da je danas veoma značajan dan za Srbiju, te da je otvaranje klastera 4 veliki korak napred u procesu evropskih integracija. Pokazatelj da je Srbija postigla rezultate u sprovođenju reformi, ali i velikih motivacija da naša država nastavi dalje u istom pravcu. Srbija je na međuvladinoj konferenciji u Briselu otvorila klaster 4 u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji. Premijerka Ana Brnabić je izjavila da je danas veoma značajan dan za Srbiju, te da je otvaranje klastera 4 veliki korak napred u procesu evropskih integracija. Pokazatelj da je Srbija postigla rezultate u sprovođenju reformi, ali i velikih motivacija da naša država nastavi dalje u istom pravcu. Srbija je danas otvorila klaster 4 u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji koji se odnosi na zelenu agendu i održivu povezanost, u okviru kojeg su poglavlje 14, transportna politika, poglavlje 15, energetika, poglavlje 21, transevropske mreže i poglavlje 27, životna sredina. Premijerka je dodala da je važna stvar kod nove metodologije političko upravljanje procesom evropskih integracija, a da je vlada Srbije uspela u tome, pre svega u oblasti vladavine prava. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je danas na otvaranju konferencije The Economist Svet u 2022. da Srbija u 2022. godinu ulazi sa zdravim javnim finansijama i da će biti spremna da se uhvati u koštac sa svim izazovima i onim što nam budućnost donosi. Srbija, kaže, ulazi u 2022. godinu okružena relativno povoljnim globalnim makroekonomskim uslovima, stabilnom valutom, niskim stopama zaduživanja i visokim prilivom investicija, što omogućava novi fiskalni prostor i kontrolu rizika i neizvesnosti. Potpredsednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je danas na sednici radne grupe za praćenje sigurnosti snabdevanja energijom i energentima da je neophodno angažovati sve resurse kako bi kompletan elektroenergetski sistem ostao stabilan i počeo da radi punim kapacitetom. Ona je rekla da su pored ministarstva rudarstva i energetike u rešavanje problema sa kojima se suočava elektroenergetski sistem uključena i druga ministarstva, kao i javna preduzeća. Pratimo situaciju sa koronavirusom. Broj novih slučajeva zaraze koronavirusom opada, a strahuje se od pojave omikron soja, koji je danas zabeležen u Mađarskoj i Sloveniji. Na bolničkom lečenju u Srbiji se nalazi manje od 3.000 pacijenata. U poslednja 24 sata testirano je 15.500 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 1.547 osoba, dok su borbu sa COVID-om izgubile još 32 osobe. U poslednje dve nedelje u Staroj Pazovi je primetan pad broja pregleda u COVID ambulanti, naročito prvih pregleda. Ovih dana je prosečan broj pozitivnih bio oko desetak na dnevnom nivou. Stabilizaciji epidemiološke situacije doprinosi i činjenica da među obolelima nema dece. Na vakcinalnom punktu na pazovačkim bazenima do sada je dato oko 56.000 vakcina protiv COVID infekcije. Trenutno vlada najveće interesovanje mlađeg dela populacije za Pfizer vakcinom. A otvaranje vakcinalne ambulante u Starim Banovcima pre tri nedelje pokazalo se dobro, jer je povećana dostupnost vakcine uglavnom starijoj i slabo pokretnoj populaciji u Podunavlju. I dalje važi apel lekara i medicinskog osoblja da se poštuju sve protivepidemijske mere, posebno tokom nastupajućih praznika i da se građani u što većem broju vakcinišu, naročito prvom dozom vakcine protiv SARS-CoV-2 virusa.
Danas je dan bibliotekara Srbije. Tim povodom Narodna biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi obradovala je čitaoce besplatnim upisom i obnovom članarine za decu i odrasle. A u četvrtak 16. decembra u 19 časova u sali Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi biće odigrana predstava Biti Stanoje, stand-up komedija Sedam lica Predraga Peđe Vasića, drama Mental studija. Inače, Vasić je popularnost stekao kao dečak glumeći Stanoja u filmu Montevideo, Bog te video, komedija koju donosi i predstavlja dogodovštine mladog glumca. A do kraja nedelje u prostorijama Starog parohijskog doma Slovačke evangeličke crkve održava se Second Hand Bazar. U pitanju je dugogodišnja tradicionalna manifestacija koja spaja nekoliko humanitarnih ideja. Za veoma pristupačne cene na bazaru se mogu naći odeća, obuća kao i predmeti za domaćinstvo, a sa druge strane sav prihod od prodatog biće usmeren u humanitarne svrhe. Second Hand Bazar je otvoren svakodnevno od 14 do 19 časova. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, u sredu 15. decembra u periodu od 9 do 13 časova bez struje će biti potrošači u Novim Banovcima i to u sledećim ulicama. Gorana Šolajića, ulica Dunavska, ulica Banatska, Bačka od početka do brojeva 29 i 32, zatim ulica Miroslava Antića, Jovana Jovanovića Zmaja, ulica Panonska, Alaska od Dunavske do kraja ulice. Sutra ujutru mraz, mestimično magla, tokom dana pretežno oblačno i suvo, vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. U Staroj Pazovi i okolini oblačno vreme, jutarnja temperatura minus 1, a najviša dnevna do 1 stepena u plusu. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.